كن مسلما وكفاك بين الناس فخرا، كن مسلما وكفاك عند الله ذخرا، كن مسلما وكفاك بين الناس فخرا. كاج الله جل شانه براتشو، إن أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتبقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. الله كاجي او محمد postali smo te da budeš šahid, svjedok. Svjedok za svakog od nas, jesmo li postupali po Allahovoj knjizi i postupali po sunetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Na dunjaluku svjedok protiv nas jeste. Kako Allah poslani sa sebe preselio? Je li ostavio sebe sunnet? Je li ostavio? A ti dođeš i onaj sunnet prekršiš. Ne da ga prekršiš, ti ga ne izvršiš. On ti trasirao cestu. Teraktukum ala al-bayda'i lejluha kenehariha. Ostavio sam vam, kaže Allah poslanik sa osrem, na osvjetljenoj, potpuno jasnoj cesti, gdje je noć poput dana. Ne mere zalutat. I da hoćeš, ne mere zalutat. Što bi David rekao. La yazighu anha illa haliki. Neće sa nje zalutati osim onaj koji je propao. I svako onaj ko radi novotarije, znaj da je halik, propao. Jer nije krenuo stopama i cestom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji je svjetovaj put, nego hoće u tam, namjerno hoće u tam. Namjerno hoće u tam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao, braćo moja, džumu dva rekata. Dva rekata klanjao džumu. Koliko danas klanjao rekata? Dva. A? Dva. Klanjao 16 rekata. Dobro, pustimo. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme nijednog sunneta nije klanjao u džamii, osim kako to šivajeti. Džumanske neke, ako bi ostao nakon farza, nakon džume, ako bi ostao, kaže Aisha, i ovaj rivajet od Ibn Omara, ako bi, kaže, ostao u džamii, klanjao bi, kaže, 2+2. 2 preda 7 pa još 2. A kaže, ako bi došao kući, klanjao bi 2. Kaže Aisha, više, kaže, klanjao kod kuće nego u džamii. Kažu učenjaci, pa to znači da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme od nafila ili suneta u džami i klanjao samo nakon džume namaza ako bi ostao. A šta je sa ostalim sunetima? Sabahski, podnevski, kindijski, akšamski, jacinski. Gdje je klanjao? Klanjao je u kući. A gdje se klanja ovdje kod nas? Sve se klanja u? U džami. I ovo su sitnice. U šta su sve upali mimo ovoga? Ovo su sitnice. Dobro. Šahiden bit će svjedok, znači, protiv tebe, ako si postupao po sunnetu Allaha poslanika, blago tebi. Ti si od onih koji ga voliš ili mrziš? Voliš. Jer ako ne postupaš po sunnetu, teško tebi. A šta ako kršiš i dođeš sa nečim sa čim on nije došao, ispada da si ti bolji i oni koji ste podučili i oni koji su to prvi napisali, bolji i pametniji od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, i ispadamo ko šije, što kaže jedna od grupa Rafidija. Kažu, Džibril je promašio objavu, pa umjesto kaže Ali, došla je Muhammedu. Eto. I kod nas ispada. Sunnet je ono što kod naših imama, učenjaka, muftija postoji. I što se praktikuje. A ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao, ispada promašeno. وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا, i da ćeš biti šta? Poslali smo, ne samo da budeš onaj koji će šta? Biti svjedok, ha? Nego da budeš mubešir koji će obradovat. Koga će obradovat? Vjernika. Onoga koji hoda njegovim stopama. Tamam. وَنَذِيرًا, i da opomeneš onoga koji glavu okrene od vjere Allahove i suneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kafir okrenuo glavu od Allahove vjere. Ovaj mu'min ko biva musliman okrenuo glavu od sunneta. Njega ćeš opomenuti. Odnosno dođe ti to na svoj dan. Zatim dolazi glavno. Li to minu, i da bi vi, nije ti samo postat,
da bi bio on svjedok protiv tebe, da bi obveselio vjernike i da bi rastužio i opomenuo one koji neće da poslušaju. Naprotiv, li tu'minu billahi wa rasulihi. Poslate zašto? Da bi vi također bili vjernici u Allaha i njegova poslanika. Jel samo to? Jok. Va tu'azziruhu, va tu'vakiruhu. Va tu'azziruhu, kaj šta? I da ga pomognete sa svim svojim sredstvima koje imate na raspolaganju. Koga? Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Dobro, nema, sad poslanika sallallahu alaihi wa sallam nema. Imaju knjige haditha. Imaju. Ima sunna sallallahu alaihi wa sallam poslanika očuvan, ima. To ćeš da pomogneš. Zato kaže između ostalog Hafiz ibn Hajar al-Asqalani kada je gore komentari su riječi one tri koje se nađu oba tri svojstva i ostali imamo neuvijek navodeći riječ kada je jada u komentaru mama muslima kažu ovo znači šta potpomaganje sunneta Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Žrtvovanje za njega svih sredstava jeste šta? Potpomaganje njegovog sunneta. وَتُوَقِّرُوهُ Ovo znači šta? I da on bude spokojan i siguran. Ništa ga nije strah. Jer ga vi štitite i čuvate. Odlično. I isto također i da on kod vas ima posebno mjesto. Da ga poštujete i cijenite. I uzdižete. Kako ćeš poštovati i cijeniti poslanika sallallahu sallam? Kako? Zato što ja volim Allaha poslanika. I spjevaš tamo kasidu koji ima kufre širka. Jok, s praksom sunnita poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ti njega uzdižeš, ti njega poštuješ, ti njega... A, mimo toga, jok, va tu sebihuhu bukraten va asila i da Allaha jutrom i večerom posebno veličate, a ovome se može govoriti posebno. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة.